Psalam 110. Reče Gospod Gospodu mojemu, sjedi meni s desne strane dok položim neprijatelje tvoje na podnožje nogama tvojim. Skiptar sile daje ti Gospod sa Siona, vladaj sred neprijatelja svojih. U dan rata tvojega narod je tvoj gotov u svetoj krasoti. Kao rosa zori iz utrobe, taka je u tebe mladost tvoja. Gospod se zakleo i neće se pokajati. Ti si svećenik dovijeka po redu Melhizedekovu. Gospod je tebi s desne strane, pobiće u dan gnjeva svojega careve. Sudiće narodima, napuniće zemlju trupova, satrče glavu na zemlji širokoj. Iz potoka će na putu piti i zato će podignuti glavu.